Jelenko, mem surčiva. Edhira, Tukić. Pa ovaj čovjek je. Šta je bilo? Ha? Šta je bilo? Hoće da snimit će ovo, hajde vam dok. Hajde ovdje, hajde tamo. Hoće će ovo da snimit. Je to tvoje, gospodine? 7.5. kod Mošćanica, kod braće Perčo. Sa Hamzom Malićem. Jeste. Koliko je star? Star 5. godina. Sad, 7. januara uđe 5. godina. Težak. Četiri puni. 800. Nije ovaj težak. 850 kilo. Kad je njegov teži. Otkuša neko. Tvoje je malo stariji, ona je malo možda teži. Tu uglavnom... Tu je stariji odmah. Tu su oni da budu. U 5D kačiva. Onaj. Imamo zuri. Treba ti čovjek. On je jasno svoje tada. Treba škemi rijeti. Ja mislim da ćeš ti bolje spremiti. Veće spremi. Hamza ima puno obaveza, razgoli mi se Hamza. Nek se oni dobro obvedu, Hamza je dobar čovjek. Jest. I nije mi žao ni ako izgubi od Hamze. A volio bi pobijeti, jel da? A volio bi pobijeti. Svako je to volio bi pobijeti. Biće to dobra borba. Ako Bog da. Jer on je od perca i kupljen teletom. Znamo to spomenuti. Što? Što neće? Pa zna se sve. Pa koridaši sve živo ispitaju, vole. Ne mene na domaći. Evo ideš na domaći teren. Ja. A i tebi odozdo i porijekom. Pa se vozio telima, nije. Dobro, gledao sam ja zadnju na Mošćanci. Dobro je se pobo. Pobo se pobjedio onoga Patkovića, kaj ne zna kako ime. Nemoj tamo broj kolega. Perana od Patkovića. Što, nemoj. Što? Ako je pobjedio, pobjedio. Ako je izgubio, izgubio. Mlad je ovaj vidio. 6 pobjeda ima. Dvije na Koridi. Dvije na Koridama, ono je ovako pod druženjem. Nema šta, gledao sam ga, dobar je bik, dobro se bode, ima ga, fin rok, sve, a i treneri smo ovdje dobri, nema šta. Treneri su ko... Ima njegov kod Tukića, to je 100%. Je li tako? Ima. Da nema, ti bi to vodio dalje. Ne, nisam ja, i ja i Tukić. Trebamo se njemu zapaliti. A punac je glavna uvijek. Neka punca, neka. Ima dvojica sa njemu, trebamo zapaliti. Sad još ćete reći da glavna uloga ne gine, jel? Šta kada je punac, a? Ima i toga. Sprema, hrani, sve. Daj mu dođe, daj. Pauza, samo pauza. Biso. Dobro. Kemo, šta kažeš za bizona, Kemo? Bizon je u 7. godini. Sad trenutno se bode sa Diksonom od Karića. 34. kod žena na Lopi. Ne, kod žena na Lopi bode u medu. A medu, a ova ide u Buk kod Habibića, jest, jest. Habibića, jest. Biće to dobra borba. No, jesmo na volim. Malo je polak za Diksona, ali šta će? Džaba je. Uvijek je išao... Ja, nije nikad imao onaj... 22 borbe, imao je dva poraza. Nikad nije imao laku borbu neku, znaš, sve su mu teške. Sve je bilo teško. Bodač je... Fali mu sam 50 kila da ima. Nema šta što kaje. A uhranjen, dobro, sve, ne mre. Miran za rad, kijemo sve. Miran, ko jađe, ko će bizona, on je
mogu ga djeca voliti. Ajmo gore dalje da vidimo ove dalje kemu. Ajmo da vidimo gore. Neke sretno sa bizonom. Idemo sad. Ringo isto od Edhira Tukića. Ringo isto od Edhira Tukića. Imao je danije zborbi i jedan poraz. Bio je bolestan. Da smo poravali, ali eto nisam. Nismo pratili odbroj, tu je to. Pet ekcija dobio prije borbe. Poraz od Ruška. Od onog krivoroga, od što je sada od... U Mirze Zašića, on je... Kod Džanga, što je, kad su boli. Bravo, da, jeste. Boli kod Džanga, jest. Dobra borba bila. Kad je kuće boli isto kod Džanga, sa Rokinom. Ringu. Koliko je star, o? Koliko je star? Njemu je 5 godina. Izgleda fino, nema šta. Ringo je dobro. Dobro su. I borac je. Dobro su svi. Srce ima. Kod Tukića su svi bikovi. Samo eto daj Bog da mogu više. Moramo spomenuti rasa od Hitke i Kurkovića. Nema šta. Ja vam ga putem. Pozdravio Hitke. Čovjek i borac. Hitkina je rasa. Dobri su godači. Medeni, Edhir Tukić. Medeni, on se bori ovdje u Djenek, u ovoj areni. Odemo iz Lupovca sa kubacima, molcima. Vidjet ćemo kako ćemo, već tako ćemo prvo stojiti. Koliko je star Medeni? Medeni je ispod 4 godine. Oni su svi oko 600 kila, nema šta. 600, da. Sve je tu. 600. Fini, lijepi, ne izgled, nema šta. Koji je najdraži uštali? Na, bizon. Bizon? Bizon naš ljubimac. Ja. Bizon je prvi došao uštav od njih. Njega najviše volimo. Zavoli se prvi, ja. Ja. Bože, zelag i mušica, šta je. Posle kiše, valjda ovo sunce. Hoće li Edhir nabavljati šta teže je? Govorio da će srednjeg sad, da će uzeti jednog srednjaka. Sad šta je planirao, to je opet, on zna najbolje. Sad će ga neka bora doći. Polovinom 5. mjeseca. Da more kod Džangi, a? Jeste. Kod Džangi vodemo do krivo njihovog estafa. Nema šta, fini su, na izgled, sve. Ovo je znači Kemal Džino Edhirov punac, on se brine oko bikova, hrana i... I treni, sve moraš pasiti, brini. Ove neke borbe koje, evo Bizon, recimo kad je izgubio, jednu borbu sam ja krije, lično, nisam pratio, onda bili su mladi momci koji su tu trenirali, tako da nisam, ja sam tim za tu borbu. Neke vama kemo, sretno. Ja. Komoratu moj, mi tako smo komorati, rudari, brate. Bravo, nema bez rudara ništa. Baš tako. Živi ti penziju, dočekuju nam je ran. Ako voda. Jest. Hvala ti dugo živi, ako voda primuje. Arena. Ko
kod žene lupi. Bištrani Kakanj. Sve je spremno. Štiće arene. Evo malo sponzora. Bešlić. Sponzora. Ta Petar Večirević Nedžad. Medeni. Samo jedna mana, fali 50 kila. Mm-hmm.